Za učenike osnovnih i srednjih škola drugo polugodište počelo je u ponedeljak 18. januara. Kako je odlučeno, nastava će se odvijati po modelu koji je primjenjivan od 1. septembra. Prema rečima direktora ekonomsko-trgovinske škole Vladimira Tomaševića, u ovoj školi će se nastava odvijati po kombinovanom modelu, a za sada sve protiče u najboljem redu. Mi smo nastavili po sistemu rada od 1. septembra, znači idemo kombinovani sistem rada. 795 učenika se izjasnilo za kombinovani način rada, 51 učenik za online nastavu. Za sada nemamo mnogo učenika koji su obolili, imamo 3 učenika koja su pozitivna i 12 učenika koja su u izolaciji zbog bolesti članova porodice. U školi se poštuju sve mere za suzbijanje širenja virusa COVID-19, ističe Tomašević. Sve se mere poštuju, nabavili smo dezobarijere, imamo dosta dezinfekcionih sredstava, dezinfekcija ruku je obavezna, znači sve ide po protokolu. Kako Tomašević navodi, trenutno su u izolaciji 2 profesora ove škole, a koji su pozitivni na koronavirus.